بسم الله الرحمن الرحيم. Predaja gdje kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam: tražite Lejletul Qadr u posljednjoj noći Ramazana. Ili u predajama također stoji: moguće da Lejletul Qadr bude i posljednja noć Ramazana, a to je noćas. Posebna vrijednost ove noći, kako naglašava Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kaže Allahov poslanik: svoje robove džehennemske vatre svaku noć od noći ramazanski ili u noćima Ramazana od početka do kraja, a posljednju noć oslobodi više nego sve ovo što je bilo tih prethodnih noći. Pazite, znači ova jedna noć posljednja, više u njoj uzvišeni Allah oslobodi svojih robova džehennemske vatre nego tokom cijelog Ramazana. Pa su rekli drugovi Allahov poslanik: Allahov poslaniće, pa je li to što je Lejletul Kadr? Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: Lejletul Kadr za sebe, a ova noć za sebe i vrijednost ove noći za sebe. Molimo gospodara svih svjetova da mi budemo od tih koje će on subhanahu wa ta'ala osloboditi džehennemske vatre, kojima će biti propisano da izađemo noćas iz džamije, a da bude rečeno: ovi su slobodni, neće ući u džehennemsku vatru. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da također naše roditelje oslobodi džehennemske vatre. Molimo ga subhanahu wa ta'ala naše porodice, našu rodbinu i sve muslimane širom svijeta. Amin ya rabbel alamin. Kako čovjek da završi Ramazan? Kako čovjek da završi ovu posljednju noć Ramazana? Kako da upotpuni? Kažu islamski učenjaci, nema ništa ljepše nego istighfar. Da čovjek čini istighfar i traži oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala propisao je istighfar nakon svakog dobrog djela, da ne govorimo nakon loših djela, to je stroga obaveza da čovjek traži oprost. Međutim, i nakon dobrih djela Allah subhanahu wa ta'ala traži istighfar, da bi se dobra djela upotpunila. Jer nemoguće je da čovjek dođe s nekim djelom i da kaže: u potpunosti sam to ispunio. Niko na kugli zemaljskoj ne smije to da garantuje. Zato je propisano: estagfirullah ya rab, oprosti nam gospodaru. Pazite detalj, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: fa'alam ennehu la ilaha illallah wastagfir li zambik. Znaj da nema drugog gospodara ili božanstva koje zaslužuje da se obožava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, i traži oprost za svoje grijehe. Kažu islamski učenjaci, Allah odmah nakon toga što si priznao da je gospodar, što si naučio osnovne stvari, moraš tražiti istighfar. La ilaha illallah ne prima se bez istighfara, ne prima se bez traženja oprosta.
Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nakon što je objavio Kur'an, nakon što je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dostavio istinu od Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže uzvišeni Allah: "Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba." I kada vidiš da je došla Allahova pomoć, da je Allah učinio da ljudi prime islam oko tebe, i kad vidiš da ljudi ulaze u islam u skupinama, fasabbih bihamdi rabbik, slavi svoga gospodara, slavi Allaha subhanahu wa ta'ala, wastaghfir, i traži oprost od njega. Kur'an se završava, objava kur'anska već se polako kompletira, i ovo je jedno od posljednjih sura. Kad su ashabi čuli da je Allahovom poslaniku naređeno nakon objavljivanja Kur'ana, upotpunjavanja islama, da čini istighfar nakon svega toga, kažu: došla je smrt Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa stoji u nekim predajama da je Abu Bekr zbog ovoga zaplakao. Pa su ga pitali: zbog čega plačeš? Pa kaže: vallahi je pozvat Allahov poslanik da napusti ovaj dunjaluk, odnosno najavljeno mu je da će otići s ovoga svijeta. Jer mu je Allah naredio nakon što je upotpunjena vjera, nakon što je zaokružen taj krug islama, da čini oprost istighfar Allaha subhanahu wa ta'ala i da se polako pakuje, ili da se polako priprema da napusti ovaj svijet. Također islamski učenjaci kažu: propisanje istighfar nakon namaza, da čovjek odmah što klanja namaz kaže estagfirullah, estagfirullah. Kažu islamski učenjaci da ste vidjeli ashabe kako su tražili istighfar nakon namaza, vi biste rekli da su to najviši grešnici koji mogu da budu. Vi biste rekli da su griješili, da nisu bili u dobrim djelima, u namazu nema bolje djelo, vidjeli smo sinoć. I pored toga estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Čovjek kada je zekijat, kaže Allahov poslanik Muhammed, odnosno uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim." Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Uzmi iz njihovih dobara zekat da ih očistiš, da ih učiniš da shvate šta je Allahova vjera. Wa salli alayhim, i traži oprost za njih. Pazite, odmah posle uzimanja zekijata traži oprost: o Muhammede, čini istighfar za njih. Također nakon posta čovjeku je propisano da zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala i da čini istighfar Allahu subhanahu wa ta'ala. Nakon svih dobrih dijela, kao što rekao smo estagfirullah, cijelu noć, noće smo trebali da provedemo u istighfar Allahu subhanahu wa ta'ala. Navodi šejh Halid Rašid, jednu noć dok su klanjali posljednju noć ramazansku, kaže: cijelu noć nas je jedan mladić uznemiravao teškim plačom ili plačom koji je bio previše glasan. Kad kažem uznemiravao, ne mislim da je u potpunosti uznemiravao, ali eto, sažalijevali su ga dok je plakao tako glasno u posljednjoj noći Ramazana. Učili smo, kaže, ajete, ili on kaže, ajeti su učeni o džehennemu, istina je. Teški su bili ajeti. Onaj koji ih je razumeo, morao je da plače. Međutim, ovo je bilo previše. Pa sam se čekao nakon namaza, mladić je i dalje sjedeo na svom mjestu, pa sam mu prišao, upitao sam ga kako je, šta je, ko je, odakle, tako dalje, pa je počeo da priča: klanjam prvi put u mom životu. Klanjam prvi put u mom životu. Prvi Ramazan koji sam posteo u mom životu, kaže, od kako sam napunio i postao punoljetan. Wallahi, pred sami Ramazan, kaže mladić, pred sami Ramazan pili smo alkohol. Bila nas je družina, nas četvorica. Svaki put smo odlagali, hajde sad ćemo se pokajati, hajde sad ćemo staviti. Pazite, Arapima je mnogo lakše i mnogo teže, viši bol osjećaju nego naši griješnici, zato što znaju, razumiju Kur'an. Kur'an je na njihovom jeziku, mnogo dersova, mnogo priči, islam je kod njih živi islam. I pored toga oni griješe. E onda on zna koliko peče taj grije. Svaki put smo htjeli da se pokajemo, pa nismo uspjeli. Hoćemo, pa odloži, pa odloži, pa odloži. Šejtan nije dao. Pred sami Ramazan
Sjedeli smo cijelu noć, pili i onda smo ujutru krenuli. U dva auta nas po dvojica smo bili. Pa je moj prijatelj koji je s nama cijelu noć proveo pijući, uzeo da se poigra sa svojim autom. Ubrzao je i počeo da ševrda ulicom. Wallahi, nije puno prošlo, auto se prevrnulo, pa smo prišli pored njih, obojica su bili u komate. Obojica su napustili ovaj svijet pijani. Obojica su napustili ovaj svijet u teškom grijehu kog su činili. Nisu marili za Allaha subhanahu wa ta'ala, nisu marili za teobu, nisu marili za istighfar, nisu marili za namaz, napustili su ovaj svijet. Pa smo mi shvatili da nas je Allah nas dvojicu odabrao, odnosno poživeo, da se vratimo njemu subhanahu wa ta'ala. Pa mi je noće spalo na pamet kad ste učili ove kuranske ajete o džehennemu, šta da sam ja bio od onih koji su otišli u ono prvo auto? Šta da sam ja bio onaj koji otišao Allahu subhanahu wa ta'ala u takvom stanju? Kako da ne plaćem? Kako da ne plaćem za sve moje grijehe koje sam činio? Allah mi je dao, osjetio sam ljepotu imana, osjetio sam ljepotu islama, vratio sam se Allahu subhanahu wa ta'ala, a ništa nema skuplje, ništa nema dragocenije, ništa nema veličanstvenije od te stvari. Pa mu je rekao šejh, dođi nakon Ramazana da popričamo. Kaže, vratio se ponovo, pa ga je šejh počeo ispitivati kako je počela ta vaša zabluda. Šejh Halid Rašid istražuje da bi pričao narodu, da bi se oni kasnije vratili Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže, glavna zabluda kreće iz srednje škole. Kaže on, obratite pažnju, srednjoškolci, nemoj da vas šejtan prevari. Nemoj da vas šejtan prevari da probate alkohol, da probate drogu, mnogo se teško kasnije vraća. Čuvajte se zablude, jer doista ti grijesi kad se probaju, kad se ode daleko, mnogo teško čovjek posle uspije da se vrati, posebno kad je droga, alkohol u pitanju i stvari koje se teško ostavljaju ili teško liječe. Tu je počela naša zabluda. Prije nego smo postali punoletni, krenuli smo tim putem. Zato upozoravamo omladinu, kaže šejh Halid Rašid, nije prošlo puno dana, a hvala Allahu, na njegovom licu vidjela se uputa. Dolazio je redovno u džamiju i prepričavao nam svaki put kako se osjeća, doveo je čak veliki broj njegovih drugova koji su bili kasnije ili koji su prije toga bili u zabludi. Molimo Allaha gospodara svjetova da nam se smiluje, molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam podari ono što nam je obećao, a on je rekao subhanahu wa ta'ala, o robovi moji, dozovite me, ja ću vam se odazvat. Gospodaru, mi te dozivamo u posljednjoj noći Ramazana. Gospodaru, tražimo oprost od tebe za nas, za naše roditelje, za sve muslimane širom svijeta. Gospodaru, učini nas da budemo od onih koji će ustrajati na tvome putu. Gospodaru, ne daj da preselimo na grijehu. Daj da naš posljednji govor na ovome svijetu bude La ilaha illallah, i uvedi nas u džennet. Amin ya rabbel alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.